U selu Pružetovac održana je treća manifestacija Kosmajski kazan. Više od 500 posetilaca imalo je priliku da uživa u tradicionalno pripremljenoj hrani i piću malih proizvođača iz Kosmajskog kraja i kulturno-umetničkom programu. Pekmez, kompot, domaća rakija, tradicionalni srpski proizvodi, sir i med, kao i vrući domaći čvarci pomogli su i ove godine da početkom septembra oživi selo Pružetovac i podsjeti na stare vrednosti i tradiciju. Posetioci manifestacije Kosmajski kazan u selu Pružetovac su imali priliku da uživaju u muzici Rošer etno benda i igri kulturno-umetničkih društava Slavko Manojlović iz Mladenovca i Ljubomir Ivanović Gedža iz Kovačevca. Pokrovitelj manifestacije Kosmajski kazan je gradska opština Mladenovac.